Fakultet medicinskih nauka u Kragujevcu prvi je organizovao polaganje prijemnih ispita. Za ovu školsku godinu na medicinskom je obezbeđeno 390 slobodnih mesta. Od tog broja 224 će se školovati o trošku države, dok je 166 mesta predviđeno za samofinansirajuće studente. Ovaj fakultet raspisao je konkurs za 5 studijskih programa. Najviše slobodnih mesta je na integrisanim akademskim studijama medicine, ukupno 96, i svi kandidati koji budu primljeni bit će na budžetu. Za smer farmacije predviđena su 84 slobodna mesta, a i ti studenti će takođe biti na budžetu. Na budžetu će biti i studenti stomatologije, a ove godine medicinski upisuje grupu od 24 studenta. Po 10 kandidata bit će primljeno na strukovnim studijama za fizioterapeute i medicinske sestre. Na ovim smerovima upisaće se i po 34 kandidata koji će sami snositi troškove studiranja. Troškove za doktorske akademske studije kandidati sami snose, pa će ove godine njih 98, koliko je predviđeno upisnom kvotom, školarinu platiti 120.000 dinara. Na ostalim fakultetima Univerziteta u Kragujevcu u toku je prijavljivanje kandidata koje će trajati do petka 29. juna. Prijemni ispiti biće organizovani od 2. do 4. jula. Na 11 fakulteta ima ukupno 2200 mesta za budžetske studente i 1153 za samofinansirajuće. Najviše slobodnih mesta je na ekonomskom, ukupno 600, od toga 250 za studiranje iz budžeta i 350 za samofinansirajuće. Na pravnom ima 550 slobodnih mesta, dok će na PMF-u studirati 250 brucoša. Na Fakultetu inženjerskih nauka ove godine su raspisali konkurs za 280 kandidata i svi će studirati o trošku države. Za studijske grupe filuma ima mesta za 306 kandidata, a od tog broja 191 biće na budžetu i 115 samofinansirajućih. Na fakultetima koji pripadaju Kragujevačkom univerzitetu, a ne nalaze se u Kragujevcu, ima mesta za 1105 studenata. Od toga na Agronomskom u Čačku 120, Mašinskom u Kraljevu 140, dok je na Pedagoškom u Jagodini za ovu godinu planiran upis 210 brucoša. Na Tehničkom fakultetu u Čačku ove godine je 345 slobodnih mesta, na Učiteljskom u Užicu 160 i na Fakultetu za hotelijerstvo i turizam u Vrnjačkoj Banji 100 slobodnih mesta. Prijemni ispiti na fakultetima u prvom upisnom roku biće organizovani od 2. do 4. jula, a upis na prvu godinu osnovnih studija biće 18. jula. Fakulteti će na osnovu slobodnih mesta 31. jula raspisati drugi upisni rok. Drugi upisni rok biće organizovan u septembru, a popunjavanje preostalih slobodnih mesta biće 20. septembra.